Učesnici Marša mira, njih preko 5000, stigli su u Potočare gdje će sutra u memorijalnom centru biti klanjana kolektivna dženaza za 71 žrtvu genocida ubijenu 95. godine. Učesnici su prošli putem spasa na kojim je veliki broj Srebreničana stradao te 95. godine. Pješačili su 100 km iz Nezuka i 240 km iz Sarajeva. Učesnicima Marša mira pridružila se i američka ambasadorica Maureen Cormack, kao i federalni premijer Fadil Novalić. Pa što mi muž ostao u Srebrenici, tu ga odvojili i ostavili ga i tako me ne vuče da idi. I dok mogu ići, uvijek ću da posjetim ovaj, što tako bilo, najbrzo. Tako me Allah dao, lahke noge i tako zdravlje bilo mi, da idem tako. Danas sam opet na Maršu mira, ovo je treća godina kako učestvujem. Dolazim svake godine kako bi razgovarala sa ljudima, da bi susrela hrabre, odvažne ljude koji učestvuju u ovom maršu, da bi odali počast žrtvama Srebreničkog genocida. Ono što je istinski impresivno za nas je hrabrost ovih ljudi što ponovo koračaju stazom kojom su prošle žrtve genocida i oni koji su uspjeli izbjeći tu sudbinu. I dok gledamo naprijed, ono što trebamo da uradimo jeste da puno i naporno radimo na tome kako bi pravda bila zadovoljena za žrtve i da bismo radili na pomirenju.